Pozvala je građane da telefonom prijave slučajeve ekokriminala i na taj način doprinesu zaštiti životne sredine. Oni su pozvali građane da takozvani ekokriminal prijave na telefon 020 609 375 radnim danima od 8 do 16 sati ili da opis problema sa eventualnim dokaznim materijalom, kao što je fotografija, dostave na e-mail kontakt prijave@greenhome.co.me. Najbolja evropska aviokompanija Turkish Airlines već